Poštovani gledaoci, dobroveče. Sutra će u našoj zemlji preovladavati umjereno do pretežno oblačno vrijeme uz postepeno razvedravanje tokom dana. Padavine u vidu susnježice i kiše će se tek ponegdje zadržati. U istočnoj i centralnoj Bosni nedjelja će proticati uz porast atmosferskog pritiska, što će uzrokovati sunčane intervale. Blaga oblačnost bit će prisutna tokom cijelog dana. Temperaturno kretanje iznosit će od najniže 5 stepeni u Sarajevu do najviše 11 u Goraždu. U Sembiri i Posavini stabilna anticiklona uslovit će blagi porast temperatura, koje su i dalje iznad prosjeka za ovaj period godine. Približno iste vrijednosti zraka kretaće se od 9 stepeni u Tuzli do najviše 11. Početak naredne sedmice donosi padavine, ali ne i niže temperature. Promjenjive vremenske prilike sutra se očekuju na zapadu i severozapadu. Povećana pojava oblačnosti dominirat će u većini gradova, dok će u Bihaću padati kiša. Pretežno sunčano vrijeme zadržat će se u Banja Luci, ali uz nešto više na oblake u popodnevnim satima. Dnevni maksimum od 13 stepeni očekuje se u Velikoj Kladuši. Sunčani intervali na jugu naše zemlje očekuju se u Konjicu, Trebinju, Neumu i Gacku. Nestabilna anticiklona sutra će zadesiti tek neke gradove u kojima se prognozira kišovito vrijeme. Živa u termometru dosezaće do najviše 12. podjoka u Neumu, a da li će temperature i narednih dana bilježiti porast, ostaje nam da saznamo. Sutra će kišni intervali u Hrvatskoj izostati samo u Dubrovniku, gdje se očekuje povećan priliv toplijih zračnih masa i sunčano vrijeme. Naredna tri dana Srbiju očekuje promjenjivo vrijeme. Dok će nedjelja posvuda biti sunčana, ponedjeljak donosi destabilizaciju, koja će se nastaviti i u utorak u Novom Sadu. Poslije umjerenog zahlađenja u gradovima iz okruženja ponovo toplije. Zbog premještanja anticiklone na istok, narednih par dana u Skoplju se očekuje pretežno sunčano vrijeme. Toliko o vremenu. U nastavku ne propustite OBN Info i seriju Melek.